Izvolite. Zahvaljujem, potpredsjedniče. Kolege poslanici, poštovani građani, predsjedniče parlamenta, prije nekoliko dana u ovom parlamentu tražio sam od vas da se javno izvinite sveštenstvu Mitropolije Crnogorsko-Primorske i svim građanima Crne Gore zbog, po nama, govora mržnje kojeg ste u svojstvu predsjednika parlamenta saopštili na Svečanoj akademiji na Cetinju 31. oktobra ove godine, organizovanoj u čast Svetog Petra Cetinskog. Tada ste izgovorili sljedeće, citiram riječ: Petar I. hodi Crnom Gorom i širi slovo zakona, miri zavađene i nudi pravdu onima pravde gladni. Nasuprot njemu, neki ovdašnji sveštenici su u vjeru upregli u kolo mržnje i razaranja. Zato je Petar I. svetac, a oni bruka naša, jer mu ni zemlji ostaci nisu slobodni kao njegova Crna Gora. I kako je on stao pred Univerzitet Crne Gore sa knjigom, mi moramo stati pred Cetinski manastir zakonom i pravdom. Kraj citata. Umjesto da pozivate i šaljete poruke mira i sloge u Crnoj Gori, vi pozivate na nove podjele. Izvinjenja niste uputili, iznijeli ste i vaše razloge za to, zbog čega to nećete uraditi. Ali razlozi koji ste naveli ni u kom slučaju ne mogu promijeniti naš odnos da zbog riječi koje ste izgovorili od strane poslanika Socijalističke narodne partije Crne Gore ne možete imati uvažavanje koje treba da ima predsjednik parlamenta i zato će svi poslanici SNP-a glasati za vaše razrješenje. Jer vi ste voljom aktualne većine u ovoj skupštini predsjednik parlamenta i svaka vaša riječ ima i posebnu težinu. Prilikom vašeg izbora za predsjednika Skupštine Crne Gore na sjednici održanoj u mjesecu maju 2009. godine, između ostalog, istakli smo da od predsjednika Skupštine posebno očekujemo da obezbijedi prohodno zakonodavne inicijative, prije svega od strane opozicionih poslanika u ovom parlamentu. Naime, podaci iz rada prethodnog saziva ovog parlamenta, kojemu ste također vi predsjedavali, pokazali su da nije mali broj predloga zakona koji su podnijeli poslanici iz opozicije, a da ih predsjednik Skupštine nije uvrstio u predlog dnevnog reda. Sa druge strane, zahtjevi samih poslanika da se dnevni red dopuni razmatranjem predloga tih zakona odbijani su glasovima većine u ovoj Skupštini. Primjera radi, u toku 2008. godine nijedan zakon predložen od strane opozicionih poslanika nije razmatran na nekom od skupštinskih zasjedanja. U prethodnom sazivu, dakle, zaključno do izbora održanih 2009. godine, Skupština nije stigla da razmotri 16 akata čiji su predlagači bili poslanici opozicionih partija. Nažalost, takva praksa nastavljena je i u radu tekućeg saziva parlamenta. Predsjednik Skupštine javno je saopštio svoj stav da će na dnevni red staviti predlog zakona ili drugog akta koje podnesu poslanici opozicije samo u slučaju ako nadležni skupštinski odbori daju podršku tom aktu. Kako većinu članova svih odbora čine predstavnici partija na vlasti, ukoliko ne postoji njihova politička volja da podrže predlog akta podnesen od strane poslanika opozicije, takav akt ne stiže do rasprave na plenumu. Također, aktuelna većina u ovoj skupštini odbija zahtjeve poslanika opozicije za dopunu dnevnog reda, što smo se i danas mogli osvjedočiti na brojnim primjerima. Samim tim, zahvaljujući prije svega ovakvom odnosu predsjednika parlamenta prema zakonodavnoj inicijativi poslanika opozicije, ustavno određenje da pravo predlaganja zakona pored vlade pripada i poslaniku, kada su u pitanju poslanici opozicije, u potpunosti je obesmišljeno u ovom parlamentu. S druge strane, striktno poštovanje poslovnika, prije svega od strane predsjednika Skupštine, ali i svih nas, je jedan od bitnih preduslova za efikasan rad parlamenta i jačanje parlamentarne demokratije. A kršenje poslovnika Skupštine Crne Gore posebno izraženo kada je u pitanju rasprava o predlogu zakona o pojedinostima. To je sve suprotno odredbama i poslovnika, a to sigurno nije ni praksa niti u jednom demokratskom parlamentu, da pravo učešća prilikom razmatranja zakona u pojedinostima imaju samo poslanici koji su podnijeli amandmane, a što je slučaj u našem parlamentu. Zbog svega naznačenog, ponovo ponavljam, poslanici SNP-a glasat će za razrješenje predsjednika Skupštine Crne Gore, iako nismo potpisnici podnesene inicijative. Zahvaljujem.